Dobroveče, poštovani gledatelji. Pratite informativnu emisiju Hronika Sana. Iza sadržaja ukratko izdvajamo. Ministarstvo za boračka pitanja u Unsko-sanskom kantonu u planu svoga rada za tekuću godinu planira i donošenje zakona o značajnim događajima i datumima iz perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata na području kantona. Prilog kolega s radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Ministar za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida Unsko-sanskog kantona Almir Tutić smatra da bi obilježavanje godišnjice pogibije Adila Bešića i Izeta Nanića, heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata, te doktora Irfana Ljubijankića, prvog ministra vanjskih poslova, trebalo da se obilježava na nivou federacije, odnosno države Bosne i Hercegovine. Obilježavanje godišnjica formiranja brigada, prema njegovim riječima, trebalo bi biti na nivou lokalnih zajednica. Ministarstvo će pomoći u sufinansiranju kako njima, tako i mjesnim zajednicama za datume za koje one smatraju da su za njih značajni, dodaje ministar Tutić. Po njegovom mišljenju, kanton bi trebao da obilježava 6 ili 7 značajnih datuma sa programom od nekoliko dana. Za te dane mi planiramo, znači, dodjel i određeni spomenica za one koje su poginuli ili koji su ubijeni, kao i medalja za one koji su učestvovali u određenim, to jest od operacije Sanja, kao i značke za dan formiranja 5. korpusa. Znači, nama je projekcija da za dan formiranja 5. korpusa kroz zakon donesemo i dan zahvalnosti braniteljima Unsko-sanskog kantona. On bi se obilježavao na dan formiranja 5. armijskog korpusa kada bi se dodjeljivale značke veterana branitelja Unsko-sanskog kantona za učestvovanje u oslobodilačkom ratu i svečane uniforme koje bi ostale u trajnom vlasništvu branitelja sa obavezom čuvanja i korištenja samo u posebnim prilikama. To nam je plan, vidjet ćemo šta ćemo napraviti od toga, kao što nam je i plan da dodjeljujemo spomenice zlatne za one koji su poginuli kao pripadnici armije i srebrene spomenice za one koji su ubijeni u proteklom ratu. Ne smijemo dozvoliti da se devalvira naša časna borba i naši časni pripadnici. Evo, ja iskreno doista se nadam da će u ovom mandatu ministarstvo se na čelu sa sadašnjim ministrom gospodinom Almirom Tutićem uspjeti da tu ideju sprovede do kraja, da će se kvalitetno uraditi nacrt zakona koji je već poprilično u odmakloj fazi priprema i da će se usvojiti, da će politika naći sluha prevezići neke lokalne amonizitete i probleme i da će se taj zakon usvojiti. Resorno ministarstvo za ovu programsku mjeru je u ovogodišnjem budžetu planiralo 470.000 maraka. Časna borba sile nebeske svakako zaslužuje realizaciju ovih planova ministarstva. Bosna i Hercegovina je nakon toliko proteklih godina od završetka ratnih dejstava zemlja s vrlo izraženim problemom minske opasnosti. Mine i dalje predstavljaju opasnost za stanovništvo i uzrok su blokiranja korištenja brojnih resursa, saopćeno je iz Federalne uprave civilne zaštite povodom 4. aprila Međunarodnog dana borbe protiv mina. I pored višegodišnjih napora i zalaganja, problem zaostalih mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava u našoj državi je i dalje prisutan. Slična situacija po tom pitanju je i u općini Sanski most, koja se na nivou BiH svrstava u kategoriju ugroženih općina. Procjene su da samo na području Sanskog mosta još uvijek ima oko 15 kvadratnih kilometara pod minama. Projekti deminiranja se najvećim dijelom finansiraju sredstvima međunarodnih donatorskih organizacija.
Veliki broj minskih polja još uvijek je na području općine Sanski most, ali zaista moramo biti zahvalni prije svega i donatorima koji su nam omogućili, a to su prije svega Njemačka ambasada, to je Američka ambasada, to je Norveška, Kraljevina Norveške, tako da su oni u svim ovim projektima dali svoj veliki doprinos i naravno mi im se u ime općine Sanski most zahvaljujemo na tome. Općina Sanski most jeste otklonila veliki broj tih mina ili sumnjivo ili da kažemo vratili građanima otprilike veliku površinu te površine koja je sada čista, koje građani mogu koristiti, međutim ostalo je još uvijek velika površina zagađena minama koje će u budućnosti trebati povesti računa da se pokuša što više osloboditi, odnosno predati građanima na korištenje i upravljanje. Kako su nas informisali iz općinske službe civilne zaštite, u proteklim godinama na području općine Sanski most realizovano je nekoliko projekata deminiranja, te je tom prilikom od minsko-eksplozivnih sredstava oslobođeno oko 6 kvadratnih kilometara prostora. Mine i danas predstavljaju realnu opasnost i prijetnju po stanovništvo. O opasnostima mislim iluzorno govoriti, jer jedna mina zna se koliko može, jel tako da naneše štetu, ubije, onesposobi i tako dalje, a na kraju krajeva i spriječi korištenje određenih resursa na području općine Sanski most. Mi smo jedna još uvijek općina na Unsko-Sansku među najzagađenijim općinama na Unsko-Sanskom kantonu i od cirka ostalo nam je oko, prema našoj nekoj procjeni, i nešto više od 15 kvadratnih kilometara da se deminira. Znači, velika je to površina, teško je doći do izvora finansiranja, a to su veoma skupi i veoma naporni, teški i opasni poslovi. Upravo su financijska sredstva najveći problem kada je riječ i o ovim aktivnostima, pa će nastavak deminiranja u budućnosti najviše zavisiti od pronalaska sponzora koji će finansirati deminerske aktivnosti. Inače, projekte deminiranja na području naše općine do sada u većini slučajeva finansirale su međunarodne organizacije. Međunarodni dan borbe protiv mina između ostalog ima za cilj da podigne nivo svjesnosti o minama, ali i da obilježi napredak koji je do sada postignut u nastojanjima da ih se potpuno iskorijeni. U današnjoj emisiji podsjećamo da je u toku realizacija projekta pod nazivom Reciklirajmo zajedno, kojeg zajednički sprovode općina Sanski most i javno-komunalno preduzeće Sana uz saradnju sa svim sanskim osnovnim školama. Ovaj zanimljiv projekat povezan je sa obilježavanjem 22. aprila, Dana planete Zemlje. Općina Sanski most obilježava Dan planete Zemlje 22. aprila 2024. godine provođenjem aktivnosti na projektu pod sloganom Reciklirajmo zajedno. Projektne aktivnosti na temu ekološke osviještenosti kod učenika osnovnih škola provodit će se na način kako bi još više i intenzivnije uticali na značaj usvajanja navika kod odvajanja otpada. Cilj projekta je da učenici kroz igru i druženje odvajaju korisni otpad, a na taj način bi smanjili količinu miješanog komunalnog otpada. Projekat će trajati u periodu od početka marta do kraja aprila ove godine. Financijska sredstva za ovaj projekat obezbijedila je općina Sanski most, a partneri u projektu su javno-komunalno preduzeće Sana d.o.o. Sanski most i medijski pokrovitelj Radiotelevizija Sana. Određeni dio financijskih sredstava će biti podijeljen svim školama u jednakom iznosu, dok će se ostali dio financijskih sredstava isplatiti po prikupljenoj ambalaži 0,10 km po komadu za razdvojeni otpad koji se prikuplja, plastična ambalaža i limenke. Dodijeljena sredstva će škole moći koristiti isključivo za potrebe organizovanja učeničkih ekskurzija, posebno onih učenika koji imaju potrebe za istim. Obaveza škola je da sav prikupljeni otpad odlažu u plastične vreće koje će im biti pravovremeno dodijeljene i iste će biti predane javnom komunalnom preduzeću Sana d.o.o. Sanski most. U dogovoru sa školama prikupljeni otpad će se redovno odvoziti, a JKP Sana će izdati potvrdu o broju preuzete ambalaže. Za sve aktivnosti u školama dok se provodi projekat, odgovorno lice je direktor škole.
Nakon implementacije ovog projekta, općina Sanski most smatra da bi isti ili sličan projekat trebao zaživjeti samostalno u svakoj školi pojedinačno, vjerujući u održivost navedenog projekta u budućnosti. Na današnji dan prije 80 godina formiran je nogometni klub Podgrmeće iz Sanskog mosta. Rođendan i veliki jubilej kluba bit će obilježen u julu ove godine velikim brojem sportsko-zabavnih sadržaja. Večeras donosimo kratku priču o najstarijem sanskom sportskom kolektivu, koji je i zaštitni znak grada na devet rijeka. Nogometni klub Podgrmeće iz Sanskog mosta osnovan je prije 80 godina. Taj historijski datum je 4. april 1944. godine, a Sanski nogometni klub je i prvi organizovani sportski kolektiv tadašnje Nove Jugoslavije. Već 22. aprila iste godine odigrana je na polju zvanom Redak u naselju Mahala prva utakmica novog kluba sa igračima iz engleske vojne misije. Podgrmeće je na improviziranom igralištu bez stativa i mreža uz oduševljenje brojnih prisutnih građana slavio ubjedljivu pobjedu od 6:1. Odigrana je i revanš utakmica, Sanjani su ponovo bili bolji od Engleza i pobijedili sa 1:0. Podgrmeće je prije rata imao uspona i padova, takmičio se u mnogim tadašnjim ligama u Bosni i Hercegovini, ali je s uspjehom učestvovao na brojnim takmičenjima i turnirima koji su se organizirali u tadašnjoj Jugoslaviji. Pehar za osvojeno prvo mjesto je u aprilu 1953. godine pripalo nogometašima Podgrmeća na fudbalskom turniru u Ljubiji. Najveći uspjeh kluba u prijeratnom periodu je višegodišnje takmičenje u Republičkoj ligi BiH, a kao jedan od najvećih rezultata u bogatoj historiji kluba uzima se plasman u 16. finala Kupa Maršala Tita 1948. godine. Nakon oslobođenja Sanskog mosta, najstariji sanski sportski kolektiv ponovo počinje sa radom, zahvaljujući nekolicini entuzijasta, bivših igrača kluba, ali i sportskih radnika iz drugih gradova koji su tada našli utočište u Sanskom mostu. Drugi rođendan Podgrmeća je 23. decembar 1995. godine, kada je održana njegova obnoviteljska skupština. Tada je odlučeno da su boje kluba zelena i žuta. Podgrmeć odmah počinje sa takmičenjem u tadašnjoj kantonalnoj ligi OSK, a ubrzo postaje i član druge te prve lige Federacije BiH. Bilo je ispadanja iz lige, zatim ulazaka u prvoligaško društvo, a bio je i na pragu ulaska u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Podgrmeć je više puta bio i osvajač Kupa Unsko-Sanskog kantona, a najveći uspjeh je plasman među 8 najboljih ekipa u BiH. Trenutno se klub takmiči u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Zapad. Treba naglasiti da u Podgrmeću rade sve selekcije, Pjetlići, predpioniri, pioniri, kadeti, juniori i seniorska ekipa. Također, mlađe selekcije ostvaruju zavidne rezultate na mnogobrojnim takmičenjima i turnirima u Bosni i Hercegovini, ali i van njenih granica. Kroz Podgrmeće je za 80 godina postojanja prošlo na hiljade Sanjana i igrača i sportskih radnika, kao i iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine i nekadašnje Jugoslavije koji su dali svoj nemjerljiv doprinos u razvoju kluba, njegovom opstanku u najtežim vremenima, ali i ostvarivanju velikih rezultata. Uz Podgrmeće je bio i veliki broj preduzeća drugih sportskih kolektiva, mnogih udruženja građana te ustanova i institucija. Treba istaći da se zbog mjeseca Ramazana, historijski datum formiranja NK Podgrmeć ovih dana neće obilježiti, ali će se rođendan kluba dostojanstveno proslaviti u julu mjesecu organiziranjem velikog broja sportsko-zabavnih sadržaja. Već je imenovan i organizacioni odbor, a kako nas je upoznao jedan od članova, Armin Islamović, planirano je odigravanje turnira za omladinske selekcije sa klubovima iz cijele BiH, zatim utakmica seniorske ekipe sa nekim od BiH premier ligaških klubova ili susjednih država. Biće odigrana i utakmica i druženje veterana Podgrmeća sa kolegama iz Krajine i dijaspore, održat će se i svečana skupština kluba na kojoj će se uručiti zahvalnice zaslužnim za razvoj i opstanak Podgrmeća, a planiran je i veliki koncert na gradskom stadionu. Kolektiv radiotelevizije Sana bivšim i sadašnjim igračima te sportskim radnicima Podgrmeća čestita 80. rođendan kluba sa željom da se najstariji sanski sportski kolektiv u narednim godinama vrati na put nekadašnje slave.
Godišnjica osnivanja nogometnog kluba Podgrmeč prilika je i za prisjećanje na nekadašnje igrače ovog kluba, koji su ostavili dubok trag u ovom sportskom kolektivu. Bivši igrači i veterani nogometnog kluba Podgrmeč različitih generacija povodom 80. godišnjice osnivanja kluba prisjetili su se danas svojih nekadašnjih saigrača koji nisu među živima, posjetom mezarlucima i odavanjem počasti uz polaganje cvijeća i učenje fatihe. Pa danas smo skupili ovdje da bi na neki način obilježili 80 godina kluba u kojem smo svi igrali i proveli jedan dio svog života. I došli smo na mezare ovdje našim bivšim saigračima, dragim ljudima, prijateljima koji su proveli mnogo, mnogo godina igrajući u fudbalskom klubu Podrmeč. Ali nažalost ti ljudi više nisu među nama i došli smo na neki način da im proučimo fatihu i da budemo, da na neki način budu dio te naše obilježavanje tih 80 godina. Tako da ćemo posjetiti danas mnoge mezare i ovdje na našim mezarima Greda, otićemo u Kamengrad, otićemo još na neke mezare gdje su ukopani naši bivši saigrači, prijatelji. Evo danas smo ovdje došli da obilježimo 80 godina postojanja nogometnog kluba Podgrmeč, to je. A kako obilježiti, obići naše legende od Zgoga, od ovoga Smajla Alagića i niz drugih igrača, naših legendi. Nisu sa nama, ali u našim mislima i našim srcima svi su oni tu koji su ostavili srce na terenu. Red je bio da se sjetimo njih sviju. Zahvaljujem se vama i svim onima koji su uveličali ove tužne trenutke. Kroz ovaj klub prodefilovalo je na stotine igrača od kojih su neki ostavili neizbrisiv trag, a na ovaj način željelo se ukazati poštovanje i uputiti poruka da oni neće nikad biti zaboravljeni. Do kraja informativne emisije pogledajte i prognozu vremena. U Sanskom mostu danas je bilo pretežno vedro, vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 8, a maksimalna dnevna 23 stepena. Sutra će u našem gradu biti sunčano vrijeme uz umjeren porast na oblake poslije podne. Vjetar slab zapadni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 5, a maksimalna dnevna 24 stepena. Uz stabilnije vrijeme i povoljnu biometeorološku prognozu, većina populacije će biti boljeg raspoloženja, hronični bolesnici također neće imati jačih tegoba, ali bi tokom jutarnjih sati trebali biti oprezniji zbog nižih temperatura. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.